もう動くしない。Я сам не дошел за дяку, но в Венеции 20-25 годов.
Dakle, Bogu je bio više u penziji nego sam imao godinu. Zaručuje se sluga Boži Dušan, slušnji Boži Mataš, ime Oca i Sine i Svetoga Duha Amin. Zaručuje se sluga Boži Dušan, slušnji Boži Mataš, ime Oca i Sine i Svetoga Duha Amin. Zaručuje se slušnjenja Boži Mataša, slušnji Boži Dušan, ime Oca i Sine i Svetoga Duha Amin. Zaručuje se sluškinja Božja Nataša, sluzi Božjem Dušanu, ime Oca i Sine i Svetoga Duha, amin. Zaručuje se sluškinja Božja Nataša, sluzi Božjem Dušanu, ime Oca i Sine i Svetoga Duha, amin. Kome, pođete, s ove strane, kome bi se svoje? Možete vam to? Vidite, pričite, još to. Uzmite, dođite još, pričite. Snimite, borbi, borbi, se to se postavljamo. Pa ćemo za jedno mjesto, samo borbi. Samo borbi, da. I za jedno mjesto, ajte. Stavite u komodu, samo da vam prste. Tako, isto to. E, opet u komodu. Isto to. Tri puta to radimo. Sve izgledice, ovako. Ali mirni su mi. Ajde, još jedno. E, tako vi se vratite na svoje mjesto. Ajde, još jedno.
sluge Bože, dušo ne nada, što mi se sada međusobno zaručuje, Gospodi, pomoli, Gospodi, pomoli, Gospodi, pomoli, još se molimo, za svu braću, za sve hrišćane, Gospodi, pomoli, Gospodi, pomoli, Gospodi, pomoli, jesi, Gospodi, čovjek, koji bi Bogu, te mi slavo za svim ocu i sinu i svetu, neko tu sad i uvijek u vrekove, vrekova mi. Благословен Царство Отца и Сина и Светлога Духа за веки у векове векова. Аминь. У миру Господу се помолимо, Господи помилуй, за вечни мир и спасение душа наших. Господу се помолимо, Господи помилуй, за мир целого света, за непоколебливо свети Боже целокава свинјенице. Господу се помолимо, Господи помилуй, за овај свети храм и за некој са веру по Божношќу и страхом Божим влазим Нега. Господу се помолимо, Господи помилуй, за православне хришćане. Господу се помолимо, Господи помилуй, за слуге Божје душане Наташу, који се сада седињу и брачу, за едицу и за спасенје никого. Господу се помолимо, Господи помилуй, да буде благословен брак овај тонуј кани Велеској. Господу се помолимо, Господи помилуй, да им подари цену мудри пород на корист. Господу се помолимо, Господи помилуй, да се ради обедејући синови чери. Господу се помолимо, Господи помилуй, да им подари оживање доброј деци, besprekorno življenje. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da ispuni njima i nama sve molbe koje su na spasenje. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, da njih i nas izbavi svake nevolje, gnjev, opasnost i bede. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj, zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj, pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavu, radateljku našu, Bogorodicu, Hristo, Djevu, Mariju, sa svima svetima, sami sa vidim drugi i sav život svoj, Hristu Bogu, predajmo Tebi, Gospodi, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Ocu i Sinu i Svetu, Tebi posadi uvijek i u vekove, vekova, amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomoli Bože, prečisti se od zlatelju celku pretvorevine. Ti si čovek oljubio svog rebro pravca, da možem pretvori blagoslovi, rekao, radite se, vladajte se zemljom i sredinje i pokaza koje da biće, toga radi ostreće čak oca mater, prilepit će se ženi svoj, bit će tvoje jedno telo, i koje Bog sastoje čovjeka ne razdelja. Ti si slugu tvoga, Avrama, blagoslovi Sari, porod podario, Avrama, sa mnogih narodu čini, ti si Zakarevi, ti podario, porod njih blagoslovio, ti si jako zratnijom stastavio njega 12 patrijarka, kako je sami primikao, preteču njih oče da pokazao, ti si spojena i seba, potio si opisno djevi za svoj plot i rodio spasenjeno da ljudskoga, ti si koristio do soldara, kako je dobro ti došao u kanu Galicu, život miran, dugovečan, u sve si miran, potosno dugovečan, te si blago, da ti upraneni venec slave, prostoj da vidi reću, svoj dece sačuvaj besprekornim živom život njihov, daj mi vesku rosu, da su izobilje se našli, sada i uvek i uvekove, vekovami. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomili Bože sveti koji su traka za blagoslovi čoveka i odrebe njegov sazdao želju da mu pomoćnika prema njemu, jer je tako bilo kod na tvoj milani častu da čovjek koji sam na zemlji. Ti sada, Gospoda, ako želju u svoj sveti dobitak sve svoga i sjedini slugu tvoga dušno i slušću tvoju natašu, jer sjedini ženo s mužem tvoju dušnosti već čekaj do tijelo da reko odloženje dobre deci, jer je svoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha sad i uvijek i u vekove vekov. Amin. Večala se sluga Božja duša sa sluštinju Božjom Natašom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Večala se sluštinja Božja Natašom sa sluštinju
Gospode Bože naš, slavo mi čašću, venčaj kamen, Gospode Bože naš, slavo mi čašću, venčaj kamen, Gospode Bože naš, slavo mi čašću, venčaj kamen, stavio s njim na glav, venca dragog kamenja, živo su tražilo tebe, ti si im darovao. Premudro si me, Gospodino, čujmo sveti evanđelje, mir si me i u tvome, pojovano sveto evanđelje, čita se slava tebi, Gospode, slava tebi, pazi mu vreme, ono bi sva druga nika i resko ne beše mati Isusova, a poznao beše Isus i učenici njegovu na svatbi, kad je stavina reče mati Isusova njemu, nemoj mi ne Isus joj reče, što hoćeš od mene ženo, još nije došao čas mi reče mati njegov slugama, što god vam reče učinite, onda beše ženska mi sudova za vodu, postavio ih običaju da izgubu čištinje koji hvata, kako peli po tri mere, reče Isus napunite sudove vodom i napunite do vrha, i reče i zahvatite sada nosite pehani koji ne sluše kada hodi u si pehani vino koje je postao vode, nije znao kuda je ako usnoge su znali koje su zahvatile vodu, pozva pehani ženika i reče mu svaki čovjek najprije dobro vino, jer si kada se opio da loše ti si čuo dobro vino do sada, ovi kuhani gore su učili su početak znamenje pokaza slavu svoju i verovaše u sve njega učenici i njegovi. Slava tebi, Gospode, slava tebi, reci. Radujući se svome, mužu koji će kreći zakona, jer im tako padovi zvolaju.
Bože, Bože naš, koji si došao u Kanu Galilejsku, tamošnji brak blagoslovio, blagoslovi sluge Tvoje koji su po Tvome promislu stupili u bračnu zajednicu, blagoslovi njihovo zajedničko življenje, množi dobro život u njihovom primi vence, njihovom carstvu Tvome, čuvajući ih neopodljene neporuše bez prekornu vekove, vekovni i sluge po Tvome, glave svoje Gospodu, priklonite Tebe, Gospodi. Otac i svijetnik u svijeta, jedino dušne životu na svijetu, Hristos istiniti Bog naš koji u Kanu Galilejskoj svojim dolaskom pokazao brak častnim, neka nas molitvama prešli Matere Tvoje, sveti hvalni, sve hvalnih apostola, sveti bogovenčanih careva, ravno apostola Konstantije Jelene, sveti velikog učenika Prokopisi, sveti pomiri spas, kao blagi čovjek u ljubi vami, molitvama sveti potarca naših, Gospodi se Hriste Bože, nas miluj se na nas, amin. Благословен Бог наш, свагда сада у веки у веко, не вековани, Господи, помолимо, Господи, помилуй, ime Tvoje, Господи, Bože, Isuse, Sine, Sine Boga, Svetu Duha Boga, daj nam ruku svoju da sudu, Boga, ruku, koju dozvoli da se pribjegne svetu, ime Tvome da se sačuva pod okrim križu Tvoj put, dalje njega staru, prelesne spune verom nadu ljubav, da bi shvatio da se ti jedin isti ti Bog, jedin rođi si Tvoj, Gospod, Isus, Hristo, sveti tu Tvoj, daj da ti zapovesti da Tvoj Gospod nije što je tebi povoljen, po čovjek to biće životom i zapiši u tim si života, pristupi ni statu nasljeđa Tvoga, da se u njim proslavi svet, ime Tvoj, miljivo Sine Tvoga, Gospoda našeg Isusa Hrista i život Tvoga Tvog, neka očeva glede u njega milosti voši da čuje glas, molite njegove, obraduju ga delu, vrtu po svemu rodu njegovom, da bi se ispovedajući, pomožavajući, stojići Tvoje veliko uzvišenje ime i svali po sve dana života Tvoga, jer Tebi priliči svaka slava čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome, Bogu se diviki u vekove, vekom, amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi, pomini za preći od djeđava i Gospod koji je došao u svet živo među ljudima, da uništi Tvoje nas i izbavi ljudi na krstu pobedi nebedeske sin, dok se sunce pomražavalo za matrestva, da se sve sve dobrožava sve koje ste većavali za preći od Bogu koji pokaza da na život i postavi hrme da ga plamen ima žem koji bude za preći nastupi, je za preći ti niko je pomoriš, a koliko suvo koji ti šal uroče i pomog, Isušne petne vas tva po planini, on sada zabraći preko nas, uplaži se zvihio što upio stvorenje ovom, njemu se vraćati zvihio tim i dejstvo tim noćom i danima, podne već otiđeš od tata do ovdje u veliku sudnih dana, poboj se Boga koji skedi neko ima na nadmjeda betrena, petrina strepe, ande, petra, gospodsta vlasti, sedam obotke, ovdje i šestu, mi se rabimi, petrina trepe, izrebe sve u njima i zakon, koji se peče čeno mi za Hrista Boga našega, jer ti prećimo i koji nekrimo vestu kričini, ande, sve tukove sluga, ovdje koji spađi i zadnje,
svetu razpršenih ljubih, pobjedej kolami Gospodu, se pomolimo Gospodi, pomiluj ti koji si vladar, Gospodin, što je čovjek, ali koji svojim podlosti da osnovla svečnog zim života, zatim kada je rekao, no ti kada si prezreo, nego si učevičenih iz tvojeg, dostoji spasin ti sam ti u stvorenju tvojih krišnjih vanđa od prije nebesku carstva tvoje, otvori očekovanje mu da bi svetlosti vanđa tvoj sirao njemu pridode životu njegovom anđa, svetu koji stoji te svakim napasti vražije, osvrstveđa ovaj domove potrebu od maštenja svi, odzirajte se svakog svoga Gospodine, da se svetu, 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 da se svetu,
neka se pozna Krista Toga Sato i Sine Prijateljski Sredak, neka se pozna Krista Toga Sato i Sine Prijateljski Sredak, neka se pozna Krista Toga Sato i Sine Prijateljski Sredak, molim vam za Gospod, neka se pozna sva vodnošna vraća i previđenje, neka se skrivo ti vojme naše, neka se iđe krstan dio zlipka na ove pomličenje mete žadno, nego ti po gospodaru ko kaže vodu, vodu, biskupljenje, vodu, osjećenje, tuženje duše, te osnovanjenje, oko prosvećenje, sagrešenje, prosvećenje duša, banje u tom uviđenju, Krštava se sluga Boži Luka, ime Otca Amin, i Sina Amin, i Svetoga Duha Amin. Oblaža se sluga Boži Luka, ime Otca Amin, i Svetoga Duha Amin. Šta se desi? Odeću mi podari svetlosti, ti koji se odneva svetlosti kao kaj. Gospode, se pomolimo, Gospode, pomiluj, vladaru, Gospode, Bože naš, ti si liko svojim
života, spočeo kad kaju da ste ga duše razvoli tijela dva glikov, tako da tijelo služi razvoli da se glas mnoga čusta smisija, koji ne treba da se glas mnoga čusta smisija,
ću ja za se, ali sam na tebe, ko neko dete tu, na tvoj randevu. Majko, želi smo te sina, želi smo te sina.
Thank you.